Allah tebareke ve teala kaže: "Ja i oni koji vjeruju, Allaha i vjeruju Rasula i ulil amri minkum." Ovi koji vjerujete, budite pokorni Allahu i budite pokorni njegovom Resulu i vašim pretpostavljenim. U jednom rivajetu se spominje da su pretpostavljeni učeni, el ulema, a u drugom da su to el umera, vladari. Oni koji imaju vlast. A oba dvoje sahih, Allah te bareke ve teala najbolje zna. To jeste učeni da tumači Allahu vjeru i objašnjavaju kako je Allah zadovoljan, jedni druge potpomažu i ispravljaju na tom putu, a vladari da izvršavaju i sprovode to što učeni objašnjavaju i što govore. Doći. Ako bi čovjek slijedio učeni u iskrivljavanju Allahove vjere, u dozvoljavanju zabranjenog, kao što su kamate, aškovanje, podizanje turbeta i mnogo toga drugoga, i smatrao to dozvoljenim pored znanja da je zabranjeno, veličajući tu svoju ulemu, izražavajući im počast i poštivanje, to bi bio veliki širk i veliki kufr Allahu tebareke ve teala, jer ih je uzeo za svoje zakonodavce. En lahum shuraka u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Imaju li oni božanstva koja im propisuju njihovu vjeru koju Allah nije propisao? Propisuje vjeru samo Allah, Bog neprikosnoveni, stvoritelj svega i koji jedini zaslužuje da se obožava. Uzmu li to ljudi raditi, sebe postavljaju kao lažna božanstva među ljude. A slijede li ljudi u tome, to znači da ih obožavaju mimo ili uz Allaha tebareke ve teala, svejedno je širke. To je ta velika opasnost. Prvi širk koji je nastao na zemlji 10 stoljeća nakon Adema alejhiselam, to je bio širk Nuhovog naroda. Imali su 5 pobožnjaka među sobom koji su se isticali po pobožnosti, bili primjerom među njima u svakome dobru. Pa kada su ovi umrli, ljudi su postavili kamenje kao nešto što će ih podsjećati na te svoje dobre i pobožne ljude. Kad su došle sljedeće generacije, počele su to kamenje obožavati. I to je prvi širk koji je nastao među ljudima. Dakle, širk u pretjerivanju veličanja učenih. Narodi koji su bili prije ovoga ummeta otišli su u jednu i u drugu krajnost. Jedni su svoje poslanike proklinjali i ubijali i protjerivali, a drugi su svoje poslanike uzimali za božanstva mimo Allaha tebareke ve teala. I jedna i druga krajnost je nevajasta i neispravna. Ovaj ummet je ummet srednjeg puta, ispravnog puta. Ne srednjeg puta između istine i neistine, nego srednjeg puta, pravog puta. Puta Kur'ana i sunneta Resula sallallahu alejhi ve sellem. Poštuje učene i to prave učene, a ne učene po službenoj dužnosti i postavljenju, nego učene koji znaju kale Allahu i kale Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Koji znaju kaže Allah i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ne koji citiraju Kanta i Hegela i Sokrata i ove i one propale i zabludjele filozofe i nastrane ideologe, lutajući i strajajući od pravoga puta. Ulema su oni koji rade po onome
što znaju od kitaba i sunneta Resula sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj ummet poštuje svoju ulemu. Ovaj ummet podržava svoju ulemu. Ovaj ummet potpomaže svoju ulemu. Ovaj ummet štiti svoju ulemu. Jer ulema je prva koja dolazi na udar din dušmana. Ulema je prva koja dolazi na udar din dušmana. Ellezine jaktolune. Ole jaktolune lezine jamorune bil kristi minen nas. Jer din dušmani prvo nasrću na one koji naređuju pravdu među ljudima. A islam je pravda. Kur'an i sunnet su pravda. Prvi oni bivaju napadnuti. I prvi oni bivaju na udaru. Budu ostavljeni na cjedilu. Budu napušteni. Bude li umet po strani gledao kako bivaju zatvarani, kako bivaju šikanirani, kako bivaju prozivani, kako bivaju ismijavani, kako se radi od njih ono što se radi, prvi će naš umet kao posljedicu toga doživjeti i osjetiti na svojim plećima i na svojoj koži. Ali ta ulema nije sveta, ta ulema nije nepogriješiva, ta ulema nisu božanstva da ih slušamo neprikosnoveno neuzubila, nego su oni ljudi koji tumače Kur'an i sunnet i sunnet Resula sallallahu alaihi ve sellem onako kako je propisano i objašnjavaju ih ljudima. Pa u onome što su pogodili slijedimo ih, a u onome što nam se pokazala greška njihova, ne smijemo ih nikako slijediti. To je jasan, nedvosmislen i čvrst princip koji se ne mijenja. Možda alim ima opravdanje u onome što je rekao svome ijtihadu, pa kada želi ima namjeru da ispravno protumači pa pogriješi, ima jednu nagradu, ako pogodi ima dvije nagrade. Dođim, šta je sa onim koji misli zaobići Allahov zakon? Takav se neće spasiti. I druga vrsta ljudi koji slijede učenjake u onome što su halalili od harama, u onome što su zabranili od halala, iako su ubijeđeni ti ljudi da nisu u pravu ti učenjaci, iako su ubijeđeni da su oni krivo rekli, ali i slijede zbog svojih strasti, zbog željenja, voljenja toga grija dotičnog i tako dalje, hukm takvih je hukm masije, da takvi čine grijeh Allahu tebareke ve taala. Oni prvi čine širk jer dozvoljavaju, jer slijede ih i poslušni su im i dozvoljavaju on i iskrivljavanje Allahove vjere. Doći novi drugi nisu izuzeti grijeha, iako nije kao grijeh onih prvih, a to je nisu izuzeti od grijeha i imaju kod sebe veliki grijeh. Imaju grijeh kod Allaha tebareke ve taala time što slijede one koji neispravno govore. To znači ono pravilo što ljudi govore, ja ću njega slijediti, pa ako je grijeh njemu na vrat. Njemu na vrat, ako je namjerno to činio, a tebi na vrat svakako, jer si krivo ga slijedio, a znao si to, i tebi na vrat što si pokušao da izbjegneš ovaj šarijat.